Američki milijarder Bill Gates je veliki igrač u koronavirusnoj krizi i uopšte kada je u pitanju vakcinacija. Finansira program vakcinacije Svjetske zdravstvene organizacije i želi da vakciniše svih 7 milijardi ljudi protiv COVID-19, uključujući one koji su već izlečeni. U intervju za CNBC Gates kaže da se na svakih 10.000 ljudi javiti tajne posljedice od vakcinacije i da očekuje ukupno 700.000 žrtava. Gates očekuje 700.000 žrtava, on je taj koji masovno promoviše ovu vakcinaciju, pri čemu je promocija krajnje eufemistična. Tako se može nagađati o još većem broju žrtava. Ovi brojevi su mnogo veći od stvarnog broja žrtava koje je prouzrokovao koronavirus. Odgovornost i troškove nadoknade. Za kampanje za vakcinaciju treba da snose države. Očigledno je da je Gates naučio bolje da se ogradi. Cena za to je imenovanje pretpostavljenog broja žrtava. Ali multimilijarder Gates je verovatno sasvim siguran da ga neće kriviti mediji i političari.